Prema poslednjim podacima iz Poreske uprave, Ljubiša Petrović, gradonačelnik Bijeljine, zaposlio je 107 novih radnika u gradsku upravu u ovoj godini, pa će u ovogodišnjem gradskom budžetu nedostajati 3 miliona maraka, tvrde u koaliciji Dogovor za Bijeljinu. Navode da je upravni inspektor naložio da gradonačelnik otpusti 26 radnika. U koaliciji Dogovor za Bijeljinu kažu da će budžet grada zbog nesavjesnih postupaka gradonačelnika Ljubiše Petrovića biti u minusu na kraju ove godine. Na platnom spisku je, kažu, više od 100 radnika koje je zaposlio gradonačelnik. Još 36 novih radnika je zaposleno u toku predizborne kampanje i perioda neposredno nakon izborne kampanje. Dakle, godišnji iznos potrebnih sredstava za 107 radnika je negdje u iznosu od oko 3 miliona konvertibilnih maraka. Zaposlen ogroman broj ljudi, bez javnog konkursa, bez ikakvih kriterijuma, ličnom odlukom jednog čovjeka. Đurđević je dodao da je upravni inspektor naložio gradonačelniku da otpusti 26 radnika. Gradonačelnik Ljubiša Petrović, bez preciznog odgovora na naše pitanje, odgovornost prebacuje na drugu stranu. Mogu samo da kažem da su problemi nastali onog trenutka kada je skupštinska većina amandmanom oduzela od plata zaposlenih u gradskoj upravi. Iz skupštinske većine su mu poručili da će tražiti detaljan izvještaj odjeljenja za financije o nezakonitom zapošljavanju i nakon što ga dobiju preduzeće konkretne korake. Istovremeno, poručili su gradonačelniku da prestane sa, kako kažu, lažnom brigom za poljoprivrednike, jer je predložio samo 100 maraka po hektaru za nadoknadu štete od suše. Predlažemo da gradonačelnik do sutrašnje sjednice, 16. sjednice redovne, promijeni ovu odluku i predloži 200 konvertibilnih maraka po hektaru. Sembir je imala uslove za proglašenje vanrednog stanja suše, a gradonačelnik to nije radio dok mu nije rečeno šta mu je zakonska obaveza po zakonu o djelovanju i spašavanju vanrednim situacijama. Ukoliko gradonačelnik Bijeljine ne usvoji njihov prijedlog na sutrašnjoj sjednici, odbornici skupštinske većine tvrde da će na prvoj narednoj sjednici izglasati da nadoknada poljoprivrednicima zbog suše bude 200 maraka po hektaru.